Festival koji je od 1992. godine okuplja brojne umetnike i ljubitelje sedme umetnosti, svoj vrhunac doživeo je 2017. godine kada ga je Evropska komisija proglasila za najbolji filmski festival u Evropi. Nagradu Aleksandar Livka za doprinos evropskom filmu koju su poneli imena poput Briana Coxa, Kena Loucha, Milene Dravić i Bate Živojinovića, ove godine dobio je scenograf Miljen Kreka Kljaković, jedan od najpoznatijih sa evropskih prostora. Čovjek koji je radio scenografiju za mnoge poznate filmove, jedna od posljednjih velikih scenografija je film Muhamedu Mađeda Mađidija, koji je svojevremeno bio gost Jugoslovenske kinoteke. Radio kod nas i sa Kusturicom, radio je i Sveti Georgij u Bivaždahu i mnoge druge filmove i veoma sam zadovoljan što je Kreka naš ovogodišnji dobitnik. Mi ćemo, kao što doliči tom prilikom, napraviti jedan izbor iz svih filmova koje on radio. Ovogodišnji program obeležit će 130 projekcija, od kojih su oko 80 igrani filmovi, a tu je i značajan broj kratkometražnih. Prošlogodišnji novitet velikanije evropske kinematografije nastavlja se, a novina ove godine su evropski dokumentarni filmovi. Publika će imati priliku da gleda mađarsku i grčku kinematografiju, kao i program Mladi duh Evrope. Takmičarski deo programa Paralele i sudari ove godine će biti prikazan u bioskopu Abazija, dok će u glavnom takmičarskom programu žiri birati između 12 ostvarenja. Festival bih zatvorio film Mladi Ahmed, braće Darden, i to je naše veliko zadovoljstvo da smo imali priliku, da imamo priliku da prikažemo na festivalu, našem festivalu evropskog filmova, film ovih velikana koji su obeležili evropsku kinematografiju, i taj film će biti van konkurencije, a također mi je zadovoljstvo da najavim film otvaranja, koji je novi film Pedro Almodovara, to je Pain and Glory, odnosno Bol i Slava, koji ćemo prikazati na svečanom otvaranju. Namera festivala je da publici pruži što kvalitetniji filmski program, a u okviru 7 dana biće organizovane i edukativne radionice. Nastavljamo sa radionicom kritike uz podršku Filmskog centra Srbije, gde okupljamo mlade kritičare iz 6 zemalja. Nastavljamo i sa radionicom, odnosno jednim master klasom iz projekta Filmi, gde okupljamo mlade iz Subotice i Segedina koji su i snimali prošle godine svoj film. Sada će ga i prikazati na našem festivalu. Festival se od 2003. godine bavi isključivo evropskim filmom, a svojim posetiocima pruža celinu doživljaja Palića kroz neposredni kontakt sa umetnicima, ističu organizatori.